Ubraja se u najsvestranije hrvatske glazbenike svoje generacije, aktivan kao koncertant, skladatelj, aranžer, producent i pedagog. Te izgradio je slojeviti osebujan umjetnički izraz te se profilirao u jednog od najistaknutijih predstavnika hrvatske škole klarineta. Dobro večer, poštovane slušateljice i slušatelji, i dobrodošli u večerašnju emisiju Klasičnog vrta. Ovu malu uvertiru koju smo slušali na početku nije zapravo uvertira. I ovaj mali uvod koji sam napravio, to je sve ovo za ono što sam vam najavio prošlog puta da će se dogoditi. Imamo večeras promociju CD-a hrvatskog klarinetista, mog večerašnjeg gosta, Mihaela Para. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Još bolje nas našli. Evo, na početku, malo samo par riječi prije nego što krenemo u samu emisiju. Ovo što smo večeras prvo čuli je jedna od prvih skladbi sa vašeg CD-a pod nazivom Premijer. Tako je, to je bio treći stavak iz koncertina Silija Glonjarića. Dakle, jedan kratak stavak, evo, vrlo radiofoničan rekao bih, i cijela skladba je zapravo prva skladba na albumu. Mislim da je vrlo dobra i prigodna za otvaranje i albuma i evo vaše emisije Klasičnog vrta. Hvala. Recite evo, idemo od početaka, kako je došlo do same ideje za CD-om, naslov, i evo kako gledam malo, kako sam se pripremao, vidim hrvatske kompozitore, pa onda krenimo redom, dakle ideja se rodila kako? Kako? Eto, to je pitanje, jel? Pitanje svih pitanja, jer je ovoga, dakle, kako počinje album, kako počinje CD. Taj početak, ta geneza daje zapravo odgovore na puno toga i usmjerava sve ono što se kasnije događa. Dakle, u mom slučaju to je bilo malo drugačije nego inače i trajalo je puno dulje nego inače. I zapravo sad, evo, nekako i pripremi za gostovanje u vašoj emisiji sam se prisjetio tih vremena, da tako kažem, a to je štamo negdje 2011. 2012. Već sam to zapravo nekako potisnuo, ali bila je ideja da hrvatski skladatelji napišu 4 sonate za klarinet i klavir, dakle da naručim sonate od 4 hrvatska skladatelja, da ih proizvedem u 4 najveća hrvatska grada, u Zagrebu, Splitu, Osijeku i Rijeci. To je onako bila nekakva prva ideja dok je još sve bilo neizrađeno, neprofilirano. Međutim, vrlo brzo sam vidio da to baš i neće ići tako lako, da ću biti sretan ako uspijem dobiti jednu sonatu, jel? Kao što neće biti ni lako nastupiti u sva 4 najveća hrvatska grada. Od te prvotne ideje realizirala se sonata Brune Vlaheka i prava izvedba iste sonate u Splitu. Dakle, nakon toga je put se malo modificirao i krenuo je u smjeru da to bude, dakle, neovisno o glazbenoj formi i neovisno o mjestu prava izvedbe, da jednostavno to bude album u potpunosti satkan od dijela naših skladatelja, dakle, ali od novih dijela koja će biti baš opisana za tu prigodu, dakle da se snime na albumu i naravno prije toga da se proizvedu i da se još izvode nakon toga. Eto, to je cijela priča, cijeli sinopsis iz albuma. Naravno, u pitanju je 6 skladatelja, tako da je to sve onda išlo puta 6, da tako kažem, u vremenskom i svakom drugom energetskom smislu, ako hoćete. Ali eto, vrijeme je išlo, bili smo svi skupa produktivni i na kraju smo i priveli cijeli posao kraju, okrunili to evo i nagradama, evo zbog toga smo vrlo, vrlo sretni svi koji smo sudjelovali u tome i evo, tako sam evo sad i večeras kod vas u ovako jednoj vrlo, vrlo komotnoj poziciji da samo pričamo svemu tome što je bilo, a bilo je zapravo vrlo, vrlo naporno, moram evo reći, iscrpljujuće, puno je tih faza u tom postupku,
dakle od tih inicijalnih pa sve do dakle onih završnih kad se bliže rokovi, mislim na koncu kao i svemu u životu, kad imate rokove onda je to, jel? Ali evo, sada na jedan mirni način se nastavlja promocija albuma i sveg drugog što se tiče samog albuma. Da, ovoga, mislim, sve što valja, kako se kaže, po muci se poznaju junaci, pa tako svaki taj nekakav dulji, a i kvalitetan rad ne ide bez muke. Autore, kako ste došli u suradnju s njima? Da li je to ovoga, da li su oni nudili vama ili ste vi tražili od njih, kako je to išlo? Ja sam se javio s gledateljima, vrlo jednostavno. Prvi je bio Bruno Vlahek, koji mi je bio i najbliži, jer smo generacijski jako blizu, dakle i u srednju, odnosno u glazbenu školu Pavla Markovca smo zajedno išli i poslije na akademiju, iako je on nešto mlađi pa je krenuo, dakle, odnosno on je krenuo ranije, jel, pa smo se negdje tu našli. I nakon toga zapravo je nekako išlo onako po... Pa zapravo, evo, s obzirom koliko vremena prošlo, više ne mogu niti sjetiti zapravo za neke suradnje, na koji način su se inicirale. Što se tiče Silija Glojnerića, kojeg smo čuli na početku, tu je zapravo bilo vrlo jasno, to je moj sugrađanin, dakle, Samoborac. Dakle, s njim sam inače imao ovako susrete povremeno u Samoboru na koncertima, pa je u jednoj situaciji, evo, je došlo do upita s moje strane. A zapravo i Mate Meštrović je Samoborac, moj sugrađanin, dakle tako je na isti način i s njim, on me pak povezao s Matijom Dedićem, dakle onda sam ušao i u džezističke vode na neki način, i Alfi Kabiljo opet nekako preko Brune Vlaheka, ali Bruno Vlahek je evo vrlo istaknuti interpret glazbe Alfija Kabilja za dva klavira. Tako da je to bila ta poveznica, i na koncu sa maestrom Antom Grginom tu je poveznica naravno klarinet, jer on je klarinetist i on je jedini klarinetist skladatelj na albumu, i sa njim je evo razvijena najintenzivnija suradnja, dakle baš puno projekata od trenutka kad smo se upoznali smo zajedno napravili do njegovog autorskog koncerta koji sam ja organizirao u Zagrebu, pa do nekih drugih izvedbi. Eto, ta suradnja traje i dalje i svakog ljeta ga vidim u Kaštelima i u Trogiru gdje je on doma, ali je počelo slučajno s njim. Ja sam imao koncert u Trogiru i on me slučajno tamo čuo, i eto, vidite kako slučaj igra ulogu itekako zapravo u tome i u svemu u životu. Ma dobro, ja vjerujem da se čeki ništa ne događa slučajno u tom smislu, tako da nije te susret bio slučajan. Jer i to, evo... kao što kažete, da. Ali dobro došao slučajan ili neslučajan, ali očito je trebao biti, kao što kažete. Rekli ste samo jedan od njih je baš skladatelj za klarinet. Ovi ostali su se, kako bih rekao, išli isprobati u nešto novo ili su već prije skladali za klarinet? Pa evo, dobro da ste me to pitali, jer to je isto jedna nit. Ostali skladatelji nisu, nitko od njih nikada ništa nije napisao za klarinet solo. I to je bilo ciljeno s moje strane zapravo, jer bila bi stvarno velika šteta da je od takvih majstora poput Alfija Kabilja i Silija Glonerića nemamo nešto u našoj literaturi. I ja sam toga bio svjestan i to je bio jedan od, da tako kažem, kriterija kome ću pristupiti, dakle da su to skladatelji koji doista nemaju u svom katalogu nešto za moj instrument. Drugi kriterij je bio, opet pod navodnicima kriteriji, da to budu skladatelji koji pišu jednim drugačijim zvukom u smislu jedne dopadljivosti. Nije to naravno nikako podilaženje sad publici ili jednostavno imamo u literaturi dovoljno glazbe koja može funkcionirati na festivalima suvremene glazbe, na bijenalu ili dakle sličnim manifestacijama, a klarinet je pak toliko svestrano glazbalo i toliko je pogodan za te idiome i od džeza pa do nekakvog vrlo jednostavnog šlagera.
a ovo su skladatelji koji su u tome, dakle, doktorirali, evo da tako kažem. I eto, kad to sve zbrojimo, dobijemo ovaj popis ove šestorke. Dakle, kao što smo rekli, radi se o Siviliju Glojnariću, radi se o Matiju Meštroviću, Ante Grgin, Bruno Vlahek, Alfi Kabiljo i Matija Dedić, koji zapravo je, koliko znamo, da je čovjek koji se bavi jazz glazbom. I onda mi je malo čudno bilo njega vidjeti na ovom popisu, ali slušajući njegovu kompoziciju, stvarno je vrlo interesantnu skladbu napravio. Je, jest, upravo evo, dobro ste primijetili. Dakle, na prvu, kako se sad Matija Dedić našao u ovome društvu, ali on se snašao izvrsno u tome, evo, potpuno je ispunio zadatak, napisao moju dionicu, svoju je izimprovizirao i nastala jedna minijatura koja stvarno itekako živi i funkcionira. Eto, i proizveli smo zajedno u Zagrebu, to isto ono možda što nisam rekao, osim dakle svih proizvedi, naravno da su bile to sve proizvede s moje strane, dvije skladbe su izvedene sa skladateljima, to je upravo Rapsodijeta Matije Dedića i skladba Mateja Meštrovića. Mi ćemo evo za kratku glazbenu pauzu poslušati još jedan stavak iz Koncertina za klarinet Silvije Glojnarića, dakle sad ćemo čuti prvi stavak. Tako je, prvi stavak. Na ulazu, odnosno na uvodu emisije čuli smo treći stavak iz njegovog koncertina, a sada ćemo evo za kratki predah poslušati i prvi stavak Igra mala, koncertino za klarinet i klavir Silvije Glojnarića. Dakle, poštovane slušateljice i slušatelji, evo ako nam se neko naknadno uključio, ovo malo prije što smo čuli, dakle bila je Igra mala, koncertino za klarinet i klavir, a sa mnom u studiju je večeras moj gost Mihael Parić i ICD Promoviramo. Vrlo interesantna ovoga skladba, sad komentirajući s vama, stvarno prikazuje klarinet u svakakvom smislu, virtuoznom i u melodijskom, i pa u malo i u jazz nekakvom svijetu. Da, evo, sve je zapravo rečeno u ovoj skladbi, a da bi to mogao interpretirati klarinet. Stvarno onako idiomatska skladba, toliko pogodna i evo, tako da zapravo i čudno da maestro prije već nije nešto napisao, ali evo, imamo sad taj koncertino i da je umjetnina, rekao bi, trebamo je čuvati, ali evo, s obzirom da je riječ o glazbenom dijelu, ono se neće izgubiti, barem ne u današnjem vremenu. Eto, to je jednostavno su odlike stila Silvija Glojnarića, koji je među zapravo ono, gigantima, ne samo hrvatskog, nego i svjetskog džeza. On mi priča, on je još dok je bio, dakle, imao svoje sastave, te pop, džez, dakle, u mladim danima je tamo u 60-ima u istom onom neboderu gdje su i Beatlesi bili, on je bio dva kata iznad njih, dakle, evo, stvarno il legendado, kako bismo rekli, a dobro ste vi rekli, evo, u skladbi se sve čuje, ta jazz harmonija toliko privlačna, a gore klarinet nosi onako predivno, jel? I naravno da istaknem svog suradnika Filipa Faka, koji je u toj izvedbi i s kojim sam zajedno bio nominiran za najbolju izvedbu klasične glazbe na prošlogodišnjem Porinu, baš za ovu skladbu. To je, a bili ste zajedno ste bili nominirani uz Aljošu Jurinića i uz Pavla Mašića, mislim to valja spomenuti jer konkurencija je strašna po tom pitanju kad pogledate Aljoša Jurinić s jedne strane, s druge strane Pavla Mašić, koji je ove godine nominiran za, mislim da na četiri stvari je nominiran u vezi sa njegovim ovim što je sad snimio CD sa Franjom Duganom, koji smo isto promovirali, tako da nije to, bila je konkurencija velika. Jeste, evo, i tako da je velika stvar bilo ući u nominacije i to zapravo kao, evo, jedini puhač, ostala dva glazbla sa stipkama, da tako kažem, evo, malo i trenutak za klarinet. Da, sad evo, kada vi dobijete kompoziciju pred sebe, ja gledam iz perspektive jer sam klavirist pa gledam ja imam dva sistema pa vidim i harmoniju i nekakav logički slijed kako to ide. Kako to ide na klarinetu kad imate samo jednu liniju? Da,
To je jako zanimljivo i zapravo smo na neki način svi instrumentalisti koji, dakle, imaju jednu liniju u svom sustavu, različito se nose s tim, da tako kažem. Onaj koji ima prirodno dato da vidi u tome jedan klavirski ili čak orkestralni slog, to ipak drugče percipira. Neki, dakle, drugi instrumentalisti možda malo mimoilaze te stvari i to se onda i zapravo i vidi u izvedbi. Iako sad zapravo ja možda govorim više iz perspektive pedagoga kad vidim kod učenika koji bolje vide tu vertikalu u odnosu na one koji se malo muče, da tako kažem. Znači, iako mi naravno isto sviramo s dvije ruke, ali to nisu dvije neovisne ruke, dakle te dvije ruke rade na jednom tonu, odnosno na jednoj liniji. Tako da, evo, to ovo je pitanje koje mene zaokuplja vrlo često i po nekoj inerciji i sam kad dobijem skladbu, dakle ja tad ne vidim klavirski izvod, odnosno partituru, i vrlo često upadam u tu zamku da se koncentriram samo na svoju dionicu i čekam klavirsku probu, jel? Što je pogrešno, zapravo, evo, moram priznati, to je pogrešno, ali mi se događa. I onda se sjetim jednog profesora iz Amerike, poznatog Charlesa Neidicha, kod kojeg sam bio na jednom seminaru, i jednom svom studentu je rekao, koji je sličnu grešku radio, rekao mu je svako učenje dijela počinje s učenjem partitura. Jel? Dakle, on je došao tako da je pripremio svoju dionicu, ali to nije prava priprema. Jel? Tako da, evo, koliko god nam to može biti i žrtva, nama monistima, kako nas ponekad znaju zvati, moramo je prihvatiti, moramo se natjerati, jer je to parcijalno zapravo onda učenje i gubimo zapravo jedan dio informacija koje su nam potrebne. To, evo, najbolje smo vidjeli to u postprodukciji kad sam morao slušati sve. Jel? Morao sam obratiti pažnju na dvije ruke na klaviru i jednu liniju na klarinetu. Jel? Mislim, sad možda malo ovako to i trivialno zvuči, što onda kad je u pitanju orkestar. Jel? Zato se na koncu vrlo često i divimo i dirigentima i skladateljima koji moraju kad vrlo, vrlo kompleksna djela posložiti i dovesti do jednog stadija da je to zrelo za izvedbu i sve te glazbenike, dakle, pomiriti na neki način i čak i doslovno, jel? I eto, tako da, evo, zahvaljujem na pitanju, evo, sa svoje strane, evo, dao sam jedan odgovor. Pa je, da, meni je ovoga osobno, baš što imam dvije ruke koje su jedna od druge, mislim, ovisne, ali i neovisne, jedna svira drugu, ali ja nekakvu perspektivu, nekakav privid vidim šta se dešava i na harmonijskom planu i melodijskom, ali to mi je uvijek bilo ovoga pitanje koje bi postavio nekome, kako njima s jednom linijom, to je meni je bila enigma. A kad smo se već dotakli instrumenta, klarinet kao instrument vrlo je virtuozan, vrlo je pogodan za razno razne izvedbe. Možete nam malo slušateljima o klarinetu samom reći kako to funkcionira? Klarinet je možda i najokretnije puhačko glazbalo uz flautu. Stvarno, vrlo malo limita za klarinet ne samo u tehničkom smislu, nego i u drugim aspektima izvođenja. On je dinamički, je stvarno jedno superiorno glazbalo. Možete takav pijanissimo na njemu dobiti, naravno do velikog forta, ali ističem taj pijanissimo koji kod drugih puhača nije im imanentan zapravo. Klarinet je upravo po tome poznat, nadalje poznat je po ta svoja tri registra, po šalmaju, po klarionu i po altissimu, što kod drugih puhača nije slučaj. Oni su vrlo ujednačeni u cijelom svom opsegu, ali klarinet nije. To ima veze sa njegovom, nazovemo to, tehnologijom, jer on prepuhuje u duodecimi, što mu povećava opseg izrazito.
i to prepuhivanje u duodecimi iako komplicira stvari, zato što kad vi pritisnete duodecim klapno, vi više nemate da je u pitanju samo gornja oktava, nego ste zapravo dobili dolje svirate C-dur, a gore vam je to G-dur, što svi drugi puhači nemaju tako. Oni imaju C-dur dolje i C-dur gore kada jel, pritisnu klapnu, takozvanu registar klapnu, kod njih je to oktavna klapna, a zato je to kod nas duodecim klapna. Tako da kažem, iako to komplicira stvari, to daje opseg koji je najveći od svih puhača i daje s jedne strane onako malo paradoksalno, ali povećava taj virtuozitet. Tako da u mnogo čemu je klarinet glazbalo koje dominira, koje je pronašlo mjesto u svim žanrovima i na neki način mi je žao da nije izmišljen prije. Jer je izmišljen je sredinom baroka, ali kao što to inače bude, treba vremena da glazbalo zaživi i da uđe u praksu i da ga skladatelji prihvate. Tako da on je u klasici se afirmirao. Prevedeno znači mi nemamo baroknu literaturu, odnosno imamo vrlo malo. Postoje koncerti za klarinet, postoje neke druge kombinacije, ali je to, to je više iznimka nego pravilo i nemamo od ovih zapravo najvećih kompozitora. Imamo od Moltera, koji nije naravno u rangu najvećih baroknih majstora. Imamo jedno djelo i od Händela, to je interesantno, za dva klarineta i rog. Nažalost, nemamo od velikog Johana Sebastiana Baha, evo to ne možemo prežaliti, ali Bach naravno u svojim obredama živi na svim instrumentima. Tako da evo, ova priča sa barokom je i tim nekim žalom da tad već klarinet nije bio prisutan, ali evo, valjda je tako trebalo biti, da se vratim na onaj početak našeg razgovora. Zato smo dobili Mozarta i njegov famozan koncert. Najpoznatiji. Da. To je, dakle, ono, stvarno vrhunac uopće kad bi se cijela literatura glazbena ovoga pretresla, taj koncert bi bio u tom prvom redu. I onda 19. stoljeće, gdje je klarinet baš zavibrirao sa onim i patosom i patnjom i sa svime romantičarskim, jel, Mendelssohn, Schubert, Schumann, Brahms, evo, svi su gotovo našli neku utjehu u klarinetu i podarili nam dijela koja su danas na repertuaru i kad su obično večeri komorne glazbe, klarinet tu teško može biti izostavljen. Evo, toliko su ta djela dobra. 20. stoljeće je pak pokazalo klarinet u svjetlu opet jednog, ako to opet mogu reći, superiornog glazbala puhačkog, koje manevrira jednostavno sa svim zahtjevima skladatelja. I taj repertoar je stvarno ogroman u 20. stoljeću. Počelo je sa Stravinskim i evo sve do današnjih dana. Baš svi skladatelji su pisali za klarinet i mislim da je uz flautu klarinet se jednostavno ističe u tom puhačkom korpusu, ali nadilazi klasičnu literaturu, jer je i u džezu i u klezmeru i u narodnoj glazbi izrazito, evo, stvarno jedno svestrano glazbalo i teško je zapravo sve te stilove isvirati. Ja sam evo prvenstveno u klasici, malo dotičem ove druge žanrove koliko stignem i uspijem, ali evo, ima naravno i drugih izvođača klarinetista koji dotiču sve te stilove. Da, ima klarineta dosta i ovim puhačkim, nazovimo to tako, marching bendovima koji su razvikani jako dosta, odnosno ne razvikani, nego koji su dio jednog obrazovanja u Americi. Ali svakako uz ove koncerte koje, odnosno skladatelji koji su pisali koncerte za klarinet, klarinecije i orkestralnu literaturi proslavio, ono što mi prvo pada na pamet, ti sam se evo susreo nedavno baš od Zoltana Kodalja, Plesovi iz Galante, jedan od nelaganih dijela za solo klarinet.
unutar orkestra, ali tako je, ovo što kažete, da, postoje upravo primjer Kodalija, skladatelja koji recimo poput Beethovena zapravo, koji ne piše ništa za klarinet solo u smislu, dakle, duo klarinet, klavir ili uz orkestar, nego mu daje solo takvih razmjera da je to, dakle, ono, divota, jel? Stvarno divota, taj solo je legendarni solo, tako je težak, tako težak, tako lijep, valjda to obično ide zajedno, jel? I kao recimo i u Toski Puccini, evo, jel? I poznati proizvođač klarineta, njihov model se zove Toska, jel, na kojem ja sviram, tako da a opet sam Puccini nije, mislim, operni skladatelj, jel? Tako da čak i oni koji nisu, evo, nam podarili solističku literaturu su unutar orkestra dali ovoga svoj obol, i Verdi tako isto, Moć sudbine. Eto, ima u literaturi raznih unutar orkestralnih dionica klarineta koje stvarno koda su pisali koncert za klarinet i orkestar. Kako je to puhač instrument, to je zapravo, bar ja tako smatram, da je to, da su puhač instrumenti stvarno specifični za naučiti svirat, prvenstveno zato jer nemamo nikakvo pomagalo u smislu kao što gudači imaju gudalo, udarljkaši imaju palice, dobro, klaviristi imaju prste kojima sviraju, ali ono što je kod puhača, oni sviraju ustima, oni jedno s čime sviraju je zrak iz pluća. Kako je, u stvari, kakvi su počeci, da li je, koliko je teško dobiti ton, tu se radi o pisku od trsci, to ćete vi bolje znati objasniti. Da, produkcija tona je sasvim naravno drugačija, jel, u odnosu na druga glazbala, najsličnija je pjevačkom fahu zapravo. Pa eto, to je velika umjetnost, veliki kunst, dobiti zvuk, dobiti pravi zvuk i shvatiti na početku kad u pedagogi, dakle, učite djecu, dakle, kako dobiti taj zvuk, jel? Jer nije samo da ide zrak, ide pod točno određenim uvjetima, taj zrak mora ići. Ali opet, naravno, svaki instrument svaki taj dio orkestralnog korpusa ima svoje osobitosti. Gudači opet na svoj način, udarljkaši pak, oni recimo uopće nemaju kontakt nikakav fizički s instrumentom, oni idu preko palica, jel? Svi drugi, koliko sam ja upućen, direktno idu s tijelom na instrument, jel? Kod udarljkaša je to recimo, evo, drugačija priča, dakle, oni su odmaknuti od svog instrumenta. Mi smo pak toliko naslonjeni na instrument, povezani, dakle, to kreće, dakle, sve kao i kod pjevača iz dijafragme, u šupljini usne se mora stvoriti ta komora, zubi su tu važni, jezik je taj koji je odgovoran za artikulaciju. Tako da, evo, rekao bih, kao što je za nekoga instrument sa tipkama, kao što je klavir i kao što neki su izvođači vrlo sposobni, dakle, uskladiti te ruke i biti virtuozi u tom smislu, tako nekim glazbenicima odgovaraju puhačka glazbala. To naravno treba prepoznati, to se obično i prepozna vrlo rano, pa i čujete priče na koncu mnogih izvođača koji kažu da su počeli s jednim instrumentom, ali se kasnije ili vrlo brzo prebacili na neki drugi. Ponekad je to jednostavno interes za drugi instrument, ali najčešće čini mi se da je u pitanju da se nisu našli na tom glazbalu i da se zapravo otvorilo na nekom drugom instrumentu i da su locirali taj svoj talent zapravo na drugom glazbalu u pravo vrijeme, da tako kažem, dok su još se mogli razvijati i učiti. Da, kao što ste spomenuli, ima drugačiju produkciju zraka. Mislim,
ovog odnosno nastajanja tona, a mislim to se razlikuje i čak i među samim puhačkim instrumentima, jer imamo neke instrumente koji imaju piskove, imamo neke instrumente koji imaju usnike. I tu je isto već sama razlika, da nije samo razlika između same, kako bi rekao, između samog roda instrumenta bi on puhači, pa onda razlikuje se, ne znam, sa gudačim koji nastaje sa gudalom ton, već se i nastajanje tona razlikuje i između puhač instrumenta. Tako je, unutar samih puhača je drugčije sa drvenima, drugčije sa limenima. Opet unutar drvenih je drugčije da li je jednostruki ili je dvostruki jezičak. A onda je to toliko, evo, reducirano, kad dođete na klarinet, onda dođete do toga da vidite da postoji francuski i njemački klarinet, što je manje poznato. Dakle, zapravo skoro nepoznato je to najširoj publici. Cijeli svijet svira na francuskom klarinetu, jedino Austrija i Njemačka svira na njemačkom sustavu, što je opet interesantno. Ja sam studirao, nakon Zagreba sam išao u Salzburg i tamo sam se zapravo bavio s tom školom klarineta, iako nisam nikad prešao na njihov sustav, ali to je ono što kad vam kažu Bečka filharmonija i njihov poseban zvuk, to se između ostalog odnosi i na njihove instrumente, dakle na te, ne samo čak njemačke, nego podvrstu taj Wiener Klang, odnosno Wiener System. Jel? Tako da u toj podjeli francuski na njemački klarinet postoji još podjela, da tako kažem, a to je bečki i njemački. Jel? Eto, tako da, evo, ne znam, vi recite nešto na to. Široko ide to klarinet, još ćemo se vratiti na klarinet, a sad ćemo se evo još malo vratiti na CD, evo, i da mi malo predahnemo, odnosno da vi cijelo vrijeme pričate, ja vam samo malo potpomažem. Ono što smo sljedeće pripremili bit će Stars Over Budapest od Mateja Meštrovića. Kako, mislim, imate li saznanje, ili vam rekao Matej, zašto je Stars Over Budapest? Je li to sladao možda u Mađarskoj ili je... Pa ovako, on mi je rekao da svakoj svoj skladbi daje nazive ovakve deskriptivne, programatske, ali se radi o tome da je to skladba koju on preradio, koju je, dakle, koristio, odnosno napisao za, kao podlogu za jedan dokumentarac, i onda je preradio, u jednom danu je zapravo završio, evo, tu skladbu. Ali postoje te neke harmonijske progresije koje vuku na taj jedan mađarski melos i otuda taj naziv. Stvarno je jedna vrlo, vrlo lijepa skladba i evo, mogu reći da sam ja sudjelovao u izradi te skladbe, jer smo neke stvari promijenili nakon što smo vidjeli da bi bolje funkcionirale, dakle, prema tomom prijedlogu. Onda, dakle, evo, poštovane slušateljice i slušatelji, sada ćemo u pauzi poslušati Stars Over Budapest za klarinet i klavir Mateja Meštrovića. Evo nas natrag, drage slušateljice i slušatelji, slušali smo, dakle, Stars Over Budapest Mateja Meštrovića, a u društvu mog večerašnjeg gosta Mihaela Parači, evo, i ovo je... To jest, je, čiju premijeru CD-a imamo večeras, gdje je on solista uz pratnju određenih klavirista, među kojima je, evo, ovdje bio i sam Matej Meštrović, vaša pratnja na klaviru. Tako je, da, snimili smo njegovu skladbu zajedno. Eto, pa to je, evo, bila je ta mogućnost i to je i najbolje ako ta prilika postoji, da zajedno sa skladateljem izvedete, praizvedete i snimite skladbu. I se slučaj sa rapsodijetom Matije Dedića. Sad kada smo se već vratili malo, ima još puno ovoga segmenta o kojima bi se dalo klarinetu pričati i spomenuti o samim time da ono što je zapisano notno klarinetu, da to i ne zvuči tako kako je zapisano, negdje je to ipak malo drugačije nego kako je zapisano, ton više, ton manje, ovisno u kako je transponiran klarinet, pa do tehnika razno raznih. Ovoga, to ćemo ostaviti možda za neki još drugi put ili za malo kasnije. Imate li u vidu, što se tiče ovog CD-a, mislim ne CD-a, nego dijela sa CD-a, hoće li biti negdje uskoro, ovo što ste pričali na početku, ova četiri velika grada, hoće li se možda još ostvariti? Rekli ste da se u Splitu preizveli od Brune Vlahika sonatu. Dakle, sonatu smo tamo preizveli,
U Zagrebu je jedna skladba proizvedena. Pa evo, ja evo se trudim i želim da ide u tome smjeru. Imat ću sada nekoliko koncerata u Puli, u Našicama, dakle sve koncerti na kojima ćemo i Filip, dakle sa Filipom Fakom, evo, mojim suradnikom, pijanistom. Dakle, izvodit ćemo ovaj repertoar uz još neka nova djela. Tako da evo, naravno, zato je napisano da izvodimo i da promoviramo tu glazbu i sam album i novu hrvatsku glazbu za klarinet, kao što je i podnaslov albuma. Jeste li svoje mještane možda ovoga počastili sa koncertom sa ovog CD-a, ili još to će pričekat samoborsku jesen ili nešto tako? Evo, još nije bilo prilike da predstavim, dakle, album u Samoboru i na festivalu. Iako sam prije koju godinu smo Mate Meštrić i ja predjeli njegovu skladbu. Ali evo, sad kad ste rekli, bilo bi mi vrlo drago da dođe do te situacije i te prilike, jer evo, ima puno povoda i razloga da se to predstavi u mom rodnom gradu i na festivalu koji je, evo, zapravo naš veliki hrvatski nacionalni festival Samoborska glazbena jesen. Da, to je razglasano i pa čak mislim da se i šire čuje za tu samoborsku glazbenu jesen, ne samo i u Samoboru, Zagrebu, već diljem Hrvatske se čuje za to. Da, kako ste rekli, nekako se kreće od ovih manjih gradova, pa onda se ide u ove veće gradove, pa će onda valjda doći ta do Rijeke i do Osijeka još, jer u Zagrebu, Splitu ste bili, a onda još ostaje. Tako je, Rijeka, Osijek, tamo dakle nisam nastupio svojim repertoarom, iako sam prije u nekim situacijama nastupao, ali dakle sa ovim repertoarom još nisam. Evo, nadam se da će i ti gradovi doći na red. Kada pričamo o klarinetu, Doro, i vi ste ovdje snimili solistički CD, jeste li se našli u ulozi orkestralnog svirača klarineta? Pa, orkestar je naravno zapravo želja manje više svakog instrumentalista, ne svakog naravno, ali većine je. Ali kad gledamo situaciju, nije lako ući u orkestar, jer u Hrvatskoj nema puno orkestara i rijetko budu onda i audicije, jer malo je mjesta. Tako da evo, treba tu imati sreće, pogoditi vrijeme pravo. Evo, mene je to nekako mimo išlo, bile su i neke audicije dok sam još i studirao, dok sam bio u inozemstvu, pa onda dok je zapravo bila mogućnost da budem na audicijama ili nisam mogao izaći ili sam nešto bio izašao, pa ipak nije na kraju bilo uspješno. Dakle, nije to lako proći, i rijetko koji s prve prođe audiciju za bilo koji orkestar, to dakle znam po svojim kolegama, naročito po kolegama u inozemstvu, gdje znamo što je Njemačka za glazbu i za orkestar. Tamo postoji 100 orkestara, jel, to je velesila orkestralna i glazbena. Dakle, kad imate 100 orkestara, onda je svakom glazbeniku cilj je ući u orkestar. To su naravno jako dobra mjesta, jako dobro plaćena mjesta, i na koncu tamo zapravo izvodite literaturu i radite ono za što ste se školovali. Jel? Naravno da uvijek su želje za solističkom svirkom, ali to su ipak rijeđe prilike. Jel? Orkestar je nešto što je onda svakodnevni posao i evo, ja bi volio u tom smislu, ja i djelujem, jer ja sam napravio ansambl o kojem ste i vi već i pričali sa mnom u vašoj emisiji, Kameratu Kantili, koji je jedan mali orkestar, odnosno jedan oblik malog orkestra, ali on isto, dakle, povremeno nastupa kada za to postoji prilika. Dakle, to je jedan orkestralni zvuk, minijaturni, ali je orkestralni. Tako da evo, da sumiram, orkestar je sjajna stvar, teško je postati članom orkestra,
treba imati sreće, ali treba naravno jako puno raditi, jer te audicije su stvarno mukotrpne, traži se jako puno, kriteriji nivoa je izrazito visok, a za neke, dakle, vrhunske orkestre budu prijavi se i preko 100 kandidata. Da, dobro znamo da u orkestru rijetko kad ima tri klarineta, uvijek su uglavnom adue, odnosno dva klarineta, tu i tamo se pojavi treći klarinet, ali s obzirom na to koliko klarinetista stvarno ovoga ima i stvarno je teško izabrati kvalitetu, jer ja sad ovoga još kako evo lagano, kako studiram i gledam kako to ovoga, kako odrastaju, stvarno, mislim, ne poznam to dovoljno toliko tehniku, ali stvarno rekao bi da nijanse odlučuju kod takve stvari. Jesu, vrlo često su nijanse, baš onako, jedan ton može odlučiti, evo, ponekad, a klarinetista ima možda i najviše, flauta dakako ima najviše što se tiče puhača, onda ima klarineta, tako da evo, možda sa, evo, sa limenima je situacija najbolja, ali sve to relativno, naravno, i njima je teško, svima je teško, ali ako gledamo čisto brojku, znam za neke orkestre u Švicarskoj i Njemačkoj gdje je bilo preko 100 prijava, dakle, i ne mogu ni svi doći na tu audiciju, moraju dobiti pozivnicu, onda oni naprave tu short list, kako kažu, i onda ih jedno 20-ak pozovu, jel? Da. Dobro, evo, pošto se bližimo kraju naše ovoga emisije, ja bih volio još da mi se ipak malo još dotaknemo od CD-a i da poslušamo još, puno puta ste spomenuli i rekli da, evo, zajedno ste studirali, išli u školu sa Brunom Vlahekom. Ova kompozicija je nastala 2015. To prijateljstvo traje još dan danas. Pa da, evo, Bruno Vlahek je naravno djeluje u inozemstvu i baziran je u Španjolskoj, tako da ja ga povremeno vidim. Sad smo se vidjeli kada je bila promocija u Matici Hrvatskoj. Evo, on je stvarno se realizirao i uspio u međunarodnim okvirima, što mi je stvarno jako drago da ne samo kao pijanist, nego i kao skladatelj. Tako da, evo, stvarno ne trebamo brinuti, naša glazbena scena i naši glazbenici su itekako cijenjeni i uspješni diljem svijeta. Nažalost, možda, evo, mi nemamo u samoj našoj zemlji, ipak nije to situacija kao drugdje u Europi, manje smo i tržište, nije sve toliko razvijeno, tako da prilike su ipak ovdje nešto manje, jel? Ali opet, kažem, ona relativnost, kada dođete negdje na scenu u jednoj Francuskoj ili Njemačkoj, onda uz sve prednosti koje te zemlje daju, onda vidite da je konkurencija veća nego kod nas. Da, toga sam ja nekako svjestan, gledajući svoju struku kao dirigenti, ima se još šta učiti, mislim. Da. Tako da, tu je stvarno kriterij strašan. Tu ono možeš, kako nam je rekao jedan maestro, tu možeš biti dok imaš probe s orkestrom, da ih imaš 3 dana ili 4, da si sva 4 dana odličan i onda napraviš samo jedan mali kiks, negdje nešto na probi i, da, i gotovo. Da, za mene se vrlo lako nađu, evo da tako to kažem. Da, a mi ćemo, evo, dakle, još za kraj, prije kraja emisije, mi ćemo još poslušati, dakle, treći stavak i sonate za klarinet i klavir Brune Vlaheka, pa u izvedbi, dakle, mog večerašnjeg gosta Mihaela Para na klarinetu i Filip Fak na klaviru. Sonata za klarinet i klavir opus 42, Bruno Vlahek je bio skladatelj, a izveli su ga moj večerašnji gost Mihael Par i za klavirom ga je pratio Filip Fak. Prije nego što se, evo, oprostimo večeras, pozdravio bi, evo, našu slušateljicu Radiku iz Karlovca koja nam se javila i, evo, prokomentirali smo malo da ima jako puno zatajenih kompozitora, ovo što je i moj gost večeras govorio, između ostalo, dakle, i kako sam ja prokomentirao da Silvije Glenarić nije toliko
niti poznat previše široj javnosti kao skladatelj, da je to bilo jedno od vaših ciljeva, to tako možda i nastane tako i drugice da sam nekim drugim skladateljima kao i što je gospođa Radjuka isto rekla. Da, možda bude, da, jer evo, pokazalo se da itekako ima smisla i iznjedrilo neka djela koja bi bilo šteta da ih nemamo danas. O? Da. Dakle, evo, kako smo na samom kraju emisije, imam još jedno pitanje. Unutra u knjižici od CD-a piše da ste ovaj CD posvetili svome ocu. Da, tako je. Evo, to je na neki način oproštaj sa mojim ocem koji je umro doslovno u danima kad sam ja snimao CD, naglo je obolio i nije bilo spasa i evo, album je zato jedna trajna uspomena na njega, ali tako je to, nažalost, u životu i hvala vam što ste mi pitali za to. Evo, dakle, album premijer u spomen na mog tatu. Pa da, vidim, mislim, takve neke stvari se ne mogu izostaviti. Mislim, kad gledate knjižicu, nije, kako bi rekao, nije uočljivo kao naslov, ali kad malo prelistate, onda vidite takve stvari i onda takve neke stvari jednostavno padnu u oko i onda... A to je vaš album Prvijenac, tako da... I to isto, i dugotrajna, tako. I dugotrajna onda i uspomena i nekako to sve ostane onda zapisano u tim notama na tom, na CD-u. To se nekako, kako bi rekao, da sad ne zvuči krivo, poklopilo i na kraju ispalo. Da, evo, zapravo ste to rekli kako je. Dobro ste rekli za jednu tužnu stvar i najtužniju koja može biti. Moj otac je meni bio podrška, evo, cijeli život, i kao što to i jesu roditelji i moja majka isto, koja evo, me podržava u svemu. Tako da, i sa svojim tatom sam na koncu i prvi put došao u glazbenu školu, toga se živo sjećam još i danas, tamo sa 10 godina. Tako evo, neke stvari vam ostanu izrazito u sjećanju, jel? Neke potpuno zaboravite, a neke su upisane onako kao što se u kamen ukleše nešto, jel? I onda ostaje zauvijek. Nešto se ureže i to onda ostane. Gospodine Mihajle, hvala vam puno večeras i na razgovoru i evo i na ovom lijepom završetku, na to što je recimo tako tužna priča, ali stvarno ovako jedan lijepi plemeniti završetak. Hvala vam na razgovoru, hvala vam na gostovanju. Vjerujem da će dalje da ćete na kraju i doći i do Rijeke i do Osijeka, jer ovo su kompozicije vrijedne da se čuju. Hvala vam, hvala evo što podržavate, što ste me pozvali u emisiju. Evo, ja evo, da vama ne samo zahvalim, nego i vas pohvalim, pratim i vašu emisiju i vaš rad. Evo, svi se zapravo trebamo na neki način držati zajedno i promovirati naše vrijednosti glazbene i svekolike Hrvatske i evo, i bit će nam, evo, vjerujem, svima onda i bolje i ljepše. Tako je, pogotovo u današnje vrijeme kada klasika nekako malo, kako bi rekao, neću reći da umire, jer ona neće nikad umrijeti, ali nekako kod nas slabi odjek za klasiku. Da, da, ona onako nije taj mainstream, a trebala bi biti, ali ona jednostavno se ne da, ona ne može izaći iz tog kolosijeka što god se događalo, i ja vjerujem da će tako i ostati. Vjerujem ja i uvjeren sam tako, vjerujem da ste vi uvjereni, drage slušateljice i slušatelji. Gospodine Mihajle, hvala vam još jednom evo na gostovanju. Hvala. A mi, dragi slušatelji, evo, lagano se opraštamo večeras od vas. Dakle, večeras su s vama bili moj večerašnji gost, klarinetist Mihajl Par, čiji smo CD promovirali večeras. Ovo sve je lijepo tonski izrealizirao moj kolega Martin Justin, koji vas sve isto tako lijepo pozdravlja. A ja vas isto tako pozdravljam do našeg sljedećeg susreta idući četvrtak u isto vrijeme u 22:30. Budite mi pozdravljeni i u nastavku ćemo još poslušati Antu Grgina Kapričo broj 6 za klarinet solo i od Alfika Bilja
srebrnu pticu isto za klarinet solo, pa da malo čujemo kako klarinet zvuči i kao solo instrument. A do tada ostanite uz Hrvatski katolički radio. Lijepi vam pozdrav i laka vam noć.